Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Odbornici iz Skupštine opštine Vlasenica usvojili su budžet opštine za 2020. U iznosu od 5.434.050 konvertibilnih maraka, koji je za pola miliona maraka veći od ovogodišnjeg. Načelnik odjeljenja za financije Marko Todorović kaže da se u planu budžetskih prihoda oko 5.100.000 konvertibilnih maraka odnosi na prihode od poreza koji su očekivani i ostvarivi, a 300.000 konvertibilnih maraka na spoljne izvore finansiranja. 300.000 koji se odnose na spoljne izvore finansiranja, to je sredstvo koje smo dobili 2019. godine, bit će utrošeno 2020. godine, tako, ali evo, svake godine radimo i rebalans budžeta i povećava, mi smo izuzetno zadovoljni, nadamo se da ćemo sljedeći godin raditi rebalans naravno najviše i da će budžet ići, da kažem, tim uzlaznim trendom rasta, tako da moćemo da servisiramo sve korisnike i da uopšte funkcioniše bez problema. Povećanje u odnosu na prošlogodišnji negdje oko 500.000 i to je jedan pokazatelj da se radilo dobro i da idemo u pravom smjeru i pravcu. Usvojena je i visina stope poreza na nepokretnosti za sljedeću godinu, koliko ona iznosi? Pa jest, usvojena je visina stope, ona se ne mije već drugi niz godina, ona odnosi se na 0,15% za sve nepokretnosti, sem one koji proizvodni, a za proizvodni 0,10% i ona, kažem, ne mijenja se drugi niz godina, na osnovu te stope, osnovci mi i planiramo prihod od nepokretnosti za 2020. godinu. Ona se donosi svake godine za narednu godinu, tako je godine smo donijeli. Akcioni plan za otklanjanje nepravilnosti revizorskog izvještaja? Jeste, imali smo reviziju koja se odnosila na period 1.1.2018. do 31.12.2018. godine. Dobili smo 23 preporuke, od te 23 preporuke 5 se odnosi na predškolski sustav prvi korac, 4 na centar socijalni rad, ostalo se odnosi na opštinsku upravu. Nadamo se, dobili smo rok za otklanjanje nepravilnosti, mi smo dobili izvještaj sa rezervom, prošli izvještaj je bio negativan, ovaj je sa rezervom, nadam se treći da će biti pozitivan, da idemo i da kažem i u tom pravcu u ovaj smjeru za jednu stepenicu više. Dobili smo rok, negdje tamo april, mjesec, drugi kvartal, za sljedeće godine da otlonimo te nepravilnosti i već smo mi nešto otlonili, ali to nadamo se da će svi nepravilnosti biti otlonjeni od drugog kvartala 2020. godine. Za budžet je glasalo 11 odbornika skupštinske većine, 4 odbornika bila su protiv, dok su 2 odbornika bila uzdržana. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.